Да. Типа, да. Ali, kažem, imamo čovjeka koji će to napraviti, u teku je još uvijek i druge takmičenje koje neko treba kompjuterski da vodi. Ne radi se to samo od sebe. Ja, a u tom trenutku smo samo dva čovjeka ovdje koji možemo raditi na tom kompjuteru. Koji treba da se radi. Evo ga, za minutu sad kad se pošli, ja ću imati ovdje komentator koji ima već mikrofon. Tako da... prijavili za srpsku 1. Da, to je prva borba. To imate, da je to, a ne, to imate triču, mislim, triču po Edo. Aha. Evo, da, tu se plavi, to će tu se plavi. Da, plavi? Da, da, plavi se, to je tu i tu. Thank you.
star show u kategoriji minus 62. Uzao komentiranje ili nije? Vjerovatno nije, treba da mi spasite tamo natpis. Da... Nema ište. Kaži mu. Pozovi ove ekipe. Ove ekipe, onda Treba vjetar na rukavicu. Za koga? Za ovu tri puta koji se nema. Oh, hajde. Uzmite i ovaj mikrofon, molim vas. I ovaj mikrofon uzmite. Nebeša. Zovite, možemo da počnemo. Nije večer. Za tega da budete. Poštovani gledaoci radio televizije Belami iz Niša, uključujemo se direktno u Aleksinac na drugo kolo Jadranske džiu-džitsu lige, u kome se sastaju u prvom meču ekipa NIF Aleksinca protiv ekipe Srpska 1 iz Republike Srpske. Prvi meč je između takmičara u kategoriji minimum 6-2 Grujić Darka iz Aleksinca i Lazić Nebojše iz ekipe Srpska 1. Evo upravo meč počeo i možemo da pratimo. Trenutni rezultat 1-0 za takmičare iz Republike Srpske. Prešli su u drugi deo, džudo deo. Prekida se meč. Do kraja imamo još minuti 52 sekunde. Izuzetno težak meč. Vidi se da su takmičari dobro pripremljeni za sada. Ipon za Crvenog. Takmičar iz Aleksinca poveo sa dva pojena i bacanje. Odlično, Ipon, još dva pojena. Trenutni rezultat 4-1 za takmičara iz Aleksinca. Borba se nastavlja u prvom delu, udaračkom delu. Vidi se da su takmičari veoma iskusni. Ne nasrću. Čekaju svoju priliku. Takmičar iz Republike Srpske pokušava da
odradi jedno bacanje iz judoa, sprema se, međutim, Grujić mu to ne, za sada ne dozvolja. Rezultat je dalje 4-1 za Grujića i za Aleksinca. Borba je za trenutak zaustavljena. Takmičar crveni je pasivan, dobio jednu kaznu. Još 38 sekunde do kraja. Takmičar je za Aleksinca dalje vodi. Sudijski timeout dok takmičar ne spremi svoju opremu. Još jednu, ja? Još jednu, ajde namjesto. Ima je sada... Imamo jedan udarac. Čekamo sudijsku ekipu. Na prvi pogled da je nekontrolisan udarac. Sudija traži lekarsku pomoć za takmičara iz Aleksinca. Jedna mala nepažnja. Takmičar iz Republike Srpske je prešao vodstvo na 7-6. Još 7 minuta do kraja borbe. Istovremeni kontakt. Još 5 sekunde. Rezultat 7-6 za takmičar iz Republike Srpske. Prvi meč je pobedio takmičar Republike Srpske. Sljedeći meč je u kategoriji minus 69 kg između takmičara Grujić Mlađane iz NIF Aleksinac protiv Buhač Marka iz Republike Srpske. Rezultat je 1-0 za Republiku Srpsku. Počinje drugi meč. U samom startu počeo je takmičar iz Republike Srpske da napada. Rezultat je dalje 0-0. Vidi se opreznost kod obojice takmičara. Pokušavaju da osvoje poen u prvom delu. Za sad još niko nije uspeo. Obojica takmičara dobili su zbog pasivnosti u drugom delu po jedan kaznu. Šido. Evo prvog poena za ekipe Aleksinca, za Grujića.
Evo i Pon. I Pon sa dva poena. Žestoko bacanje Hare Goši u džudovu. Trenutno došlo do jedne nezgodne povrede. Ovo je takmičar iz Republike Srpske, kod Buhać Marka. Očekujemo lekarsku pomoć. Grujić usvojio ovim bacanjem. Hare Goši dva poena. Trenutno je rezultat 4-1. Sudijski tajmaut za ukazivanje lekarske povrede je 2 minuta. Vreme teče. Za to vreme bi trebalo da se takmičar oporavi. Međutim, ukoliko se ne oporavi, automatski dolazi do diskvalifikacije i da pobedne takmičara u crvenoj opremu sa 14-0. Čekamo lekarsku ekipu. Ipak takmičar iz Republike Srpske vidimo da neće moći da nastavi ovaj meč. Nažalost, sudijski timeout je prošao. Takmičar mora da napusti borilište. To je sport, dešava se da dođe do nezgodnih povreda. Retka povreda da dolazi do povreda u ovom sportu, koji je dosta zaštićen jer takmičar mora da poznaje elemente iz tri boračka sporta. To je prevashodno iz karatea ili kako ga zovu u džiu-džitsu udarački deo. Drugi je bacački deo ili džudo deo, nama poznat. A treći je parter, odnosno brazilska džiu-džitsu kako obično naši ljudi to vole da kažu. Sportski pozdrav za jednog takmičara koji nažalost je na ovakav način mora da napusti borilište. Pobjednik Igrujić Darko. Takmičenje ide dalje, prvi meč i dalje nastavljamo, znači u treću kategoriju, u kategoriji minus 77 kg. Za ekipu NIF iz Aleksinca nastupa David Kopas, dok za ekipu Srpske 1 nastupa Blažić Daniel. Sve je spremno za početak meča i meč je počeo.
nema poena. Nagoveštava da će biti izuzetno dobar, interesantan meč. Vidi se da su takmičari dobro motivisani za ovu borbu. Trenutno je rezultat 1-1. Kategorija -6-2 i -6-9 završili su sa osvajanjem po jednog poena za svaku ekipu. Nastavlja se dalje meč. Došlo do istovremenog kontakta, razmene udarca, tako da nema poena. Istovremeni kontakt oba takmičara, dalje nema poena. Okret i udarca. Poen za takmičara Blažića iz Republike Srpske vodi. Blažić iz Republike Srpske vodi sa 1-0. Poen za Crvenog, Vazari. 1-1 je trenutni rezultat. Takmičar je za Aleksinci uspeo da izjednači rezultat i trenutno je prekid borbe. Bio to pokušaj Blažića da ostvari gušenje u parteru u trećem delu. Vidi se da se radi o iskusnim takmičarima. Da kažem da su oba takmičara bili, da su bili prvaci Balkana na balkanskim prvenstvima koji su se održavali u Atini i u Banja Luci. Evo do novog poena Blažića i Pon koji vredi 2 poena. Trenutni rezultat je 3-1 za Blažića iz Republike Srpske. Istovremeni kontakt. Veoma uspešno eskiviranje. Evo poena za Crveno. Međutim, jedan sudija je samo menat, sudijska konsultacija. Sudijska konsultacija. Glavni sudija Slovenije, Karl Kelc. Nakon konsultacije odlučili su da nije bilo poena. Došlo do napuštanja boravišta. Trenutni rezultat je 4-2 za takmičare iz Republike Srpske. Došlo do obostranog udaranja, jednog niskog udarca, vrlo nezgodnog. Sudijski time-out. Došlo je do obostranog udaranja, razmena udaraca, nehotičan udarac. Nakon ukazane lekarske pomoći, meč se nastavlja. Da kažemo da borbe u džiu-džitsu su vrlo atraktivne u zadnjih nekoliko godina. Sve više zastupljena na području
Balkana i Evrope. Održavaju se zvanična evropska svetska prvenstva. Zadnje prvenstvo je bilo preprošlog vikenda u Genovi u Italiji za kategorije juniora i kadeta. Da kažemo da Jadranska liga sa takmičenjem počela od prošle godine. Evo, moramo da bila je kazna čuj za takmičenje iz Republike Srpske zbog udaraca direktno u lice. Tako da rezultat sada 4-4. Meč je prekinut. Rezultat je 4-4, još 16 sekundi do kraja meča. Crveni je izašao van borilišta. Trenutni rezultat 6-4 za takmičenje iz Republike Srpske. Udarac Mavaši. Uspeo je takmičar iz Aleksinca da osvoji poen. Vazari. Međutim, trenutni rezultat je 6-5. Vreme je isteklo. Pobedio je takmičar iz Republike Srpske. Tako da je rezultat 2-1 za ekipu Republike Srpske. Čuli zvaničnog oficijalnog spikera. Naredni meč je između takmičara Marečić Aleksandra iz NIF Aleksinca protiv takmičara Šavija Borisa iz Republike Srpske u kategoriji minus 85 kg. Inače, radi se o takmičarima koji su dobri znanci. Već su se sastali na niz međunarodnih turnira. Zadnji put u Mariboru 3. marta ove godine. Marić tada je pobedio i uzeo prvo mesto na tom turniru. Vidjet ćemo šta će se danas desiti na drugom kolu Jadranske lige. Da podsjetimo gledalce da je trenutni rezultat 2-1 za ekipu Srpske, 1 protiv ekipe NIF Aleksinca. Da kažem da nastavim malo pređašnju priču, da je Jadranska liga počela od prošle godine. Čine 9 klubova iz 5 država bivše SFRJ. U Final Fouru prošle godine u Skoplju, 5. novembra, NIF Aleksinci osvojio 3. mesto. Drugo mesto osvojila ekipa iz Podgorice, dok je prvo mesto osvojila ekipa ADK Maribor. Takmičar iz Aleksinca Marečić vodi sa 2-0, osvojivši 2 poena u prvom delu. Evo i Pona, još jedan poen. Odlično bacanje Kataguruma. Izuzetno lepo. Borba se seli u parteru dole. Trenutni rezultat 4-0. Idemo tehnika gušenja. Zahvat u parteru koji je uhvatio takmičar iz Aleksinca. Prešao zahvat Joko Shihogatame. Aleksandar je dalje drže. Vreme je isteklo. Nova 2 i pon u trećem delu. Nova 2 poena za takmičara iz Aleksinca. Trenutni rezultat 6-0.
glavni takmičar mora da na da namesti svoju opremu da bi mogao da se nastavi dalje tog meča. Meč je nastavljen. Pokušavaju obaj takmičara na neko odbacanja, međutim vrlo oprezno ulaze. I evo ga! Još jedan ipon. Bacanje Taj Otoši za crvenog takmičara. Trenutni rezultat 8-0 za takmičara iz Aleksinca. I poen za crveno. Vazari, izvinjam se, jedan poen za crvenog. Međutim, plavi takmičar je pasivan, su to su svoje primetili, šido kazna za plavog, znači poen za crvenog, trenutni rezultat 10-0 za takmičara iz Aleksinca. Meč je prekinut zbog pasivnosti takmičara iz Republike Srpske. I dalje kazna Šido, znači još jedan poen za takmičara iz Aleksinca. I evo, atraktivno bacanje. Ovo je bilo bacanje Morote Sevenage, vrlo atraktivno. Trenutni rezultat 13-0. Još 13 sekundi do kraja meča. Takmičar. Završen je meč. Pobedio crveni takmičar Marečić Aleksandar iz Aleksinca rezultatom 13-2. Naredni meč je u kategoriji minus 94 kg. Za NIF Aleksinac nastupa takmičar Dimitrijević Jovica, dok za ekipu Srpske nastupa Semanović Stefan. Trenutni rezultat je 2-2. Meč je počeo. Početo ispitivanje snaga. Prvi poen za takmičare iz Republike Srpske. Meč se nastavlja. Jedan nula za plavog takmičara. Vidi se da je plavi takmičar pasivan u drugom delu, izbjegava meč, izbjegava judo borbu. Kazna, tako da je crveni takmičar dobio poen.
ponovo je takmičar plavi pasivan. Crveni takmičar Dimitrović iz Aleksinca napada, pokušava da plasira svoju tehniku i evo ga, i pon za dva poena, bacanje, time out sudijski, bacanje koje Oso Togari. Došli do povrede takmičara. Trenutni rezultat je 4-1 za takmičar, za Dimitrijevića iz Aleksinca. Ćemo da li će moći takmičar iz Republike Srpske Semanović da nastavi. Došlo je do nezgodnog pada na levo rame. Dimitrijević je plasirao odličnu tehniku. Počeo sa ručnom tehnikom, na kraju ga bacio na nožnu tehniku, na Oso Togari. Iznenadio takmičar iz Republike Srpske. Međutim, takmičar nastavlja dalje. Rezultat je 4-1. Bitno je mišljenje lekara. Takmičar Semanović je odlučio da nastavi borbu. Evo Dimitrijević ponovo prešao u drugi deo, udar judo deo. I sudija prekinuo meč. Treba trenutna sudijska konsultacija, jer je predao meč na trenutak. Plavi takmičar. Pobjednik je crveni i Nif Aleksinac je ostvario pobedu. 3-2 za Aleksinac. Pobjednik je Dimitrijević Ovica u kategoriji minus 9-4. Trenutni rezultat je 3-2 za Aleksinac. Što ste čuli oficijalno, Stane Saljević iz Aleksinca u kategoriji plus 9-4 nije imao takmičara iz Republike Srpske, tako da je ekipa Republike Srpske izgubila ovaj meč u kategoriji plus 9-4 km, tako da je trenutni rezultat 4-2 za ekipu NIF Aleksinac. Zvanično oficijalno proglašenje pobednika. Pobjednik ekipa Crvena, NIF Aleksinac. Poklon, sudijsko pozdravljanje. Sportski pozdrav. Sljedeći meč je između ekipe Srpska 2 iz Republike Srpske i ekipe Vojvodine iz Novog Sada. Ekipa Vojvodine iz Novog Sada je drugi predstavnik
Republike Srbije u Jadranskoj ligi. Kao što vidite, ove ekipe nisu ovog na ovom takmičenju potpune. Ove će nastupati sa po četiri takmičara. Za ekipu Srpske 2 nastupaće u kategoriji minus 7-7 Ranko Ivanović, u kategoriji minus 8-5 Goran Tubić, u kategoriji minus 9-4 Petar Karan i u kategoriji plus 9-4 Benjanin Jović. Za ekipu Vojvodine iz Novog Sada u kategoriji minus 7-7 nastupa Alek Ambruster, u kategoriji minus 8-5 Bora Milošević, u kategoriji minus 9-4 Filipa Ćimović i u kategoriji plus 9-4 Vladimir Radojičić. Kao što ste primetili, ove ekipe nemaju predstavnika takmičara u kategoriji minus 6-2 i minus 6-9. Prvi meč je u kategoriji minus 7-7 između takmičara Ranka Ivanovića iz Republike Srpske. To je ekipa Srpska 2 i Aleka Ambrustera iz Vojvodine, iz Novog Sada. Na samom startu je meč počeo veoma žestoko. Takmičar iz Novog Sada vodi se 2-0. Trenutni rezultat, izvinjavam se, 2-1. Uspeo je takmičar iz Republike Srpske na trenutak da osvoji poen. Sada je borba u parteru. Pokušava takmičar iz Republike Srpske da ostvari polugu na laktu. Međutim, takmičar iz Novog Sada se odlično drži. I došlo je do prekida. Sportski pozdrav. Rezultat 2-1 za Vojvodinu. Trenutni rezultat je 2-2. Takmičar iz Republike Srpske osvojio poen. Vazari. Nije to bio... Prelazak u borbu u parteru, u treći deo. Da kažemo da džiu-džitsu borbe su sastavljene iz tri dela. Prvi je udarački deo, drugi je bacački deo i treći je deo u parteru. Evo dominacija plavog takmičara iz Novog Sada. Prešao zahvet, teče vreme 8 komi. Znači takmičar ima 14 sekunde kada bi, dok bi mogao da se izvuče i upravo se izvukao. Nije uspeo 14 sekunde, znači ovo je Vazari, jedan poen za takmičara iz Novog Sada. Pokušaj Mavaši Geri za takmičara iz Novog Sada. Imamo obostrani kontakt. Rezultat je dalje 3-3. Neizvesna borba. Razmena zahvata u parteru. Uspio takmičar iz Novog Sada da se čupa i zahvata u parteru. Međutim, takmičar iz Srpske, ekipe Srpske se nije dao tako lako. Meč ponovo počinje u prvom delu. Sudijske konsultacije. Do kraja meča ostalo još 32 sekunde.
konstatacije su oko istovremenih razmena udaraca. Vrlo je bitan detalj ko je prvi zadao udarac i da li je došlo do hvata u prvom delu, jer udarački deo trenutno je takmičar iz Novog Sada uhvatio protivnika u parteru. Posle kome traje. Takmičar iz Republike Srpske uspe da zađe van tatamija, van borilišta. Vazar jedan poen za takmičar iz Vojvodine. Kraj meča. Kraj meča. Do kraja meča još 3 sekunde. Još jedan poen za takmičar iz Novog Sada. Sportski pozdrav. Rezultat je 7-5 za crvenog takmičara i pobednik je takmičar iz Republike Srpske, Ranko Ivanović. Rezultat 1-0 za ekipu Srpska 2 iz Republike Srpske. Nastavlja se sledeći meč u kategoriji minus 8-5 kg. Za ekipu Srpska 2 nastupa Tubić Goran, a za ekipu Vojvodine Bora Milošević. Rezultat je 1-0 za ekipu Srpske 2 koja vodi protiv Vojvodine. Došli do oštećenja opreme. Čeka se da takmičar iz Novog Sada promeni svoj donji deo kimona. Dešava se to, došlo je do pucanja opreme, ali meč se ubrzo nastavlja. Rezultat je 0-0. Došlo do bacanja plavo takmičara, znači takmičar iz Novog Sada vodi 7-0. Međutim, u samom parteru, u žaru borbe, došlo do preokreta, tako da takmičar Tubić iz Srpske je prešao u zahvat u osekom i drži partnera iz Novog Sada u zahvat. Prošlo određeno vreme, znači i pon za takmičara Tubića, 2 poena za Tubića, trenutni rezultat 2-1.
sada je takmičar tu biće dalje dominantan u toku borbe i da opet je uhvatio takmičara iz Aleka iz Novog Sada u zahvat. Novi i pon, novih dva poena za Tubića. Trenutni rezultat je 4-2 za takmičar iz Republike Srpske. Pokušaj Miloševića nije uspeo. Bilo je požrtvovano bacanje, ali nažalost takmičar iz Republike Srpske nije da. Evo novog ipona. Kontrirao je takmičar Tubić Miloševića. Možda je malo neozbiljan ulazak, ali to je iskoristio Tubić i kontrabacanjem uspeo da osvoji nova dva poena i da uhvati partnera u zahvat. Pobjednik je takmičar Tubić iz Republike Srpske, ful i ponom, 14-0. Sljedeći meč je između Petra Karana u kategoriji -9.4 protiv takmičara iz Vojvodine Filipa Ćimovića. Trenutni rezultat 1-0 za takmičara Petra Karana iz Srpske. Odličan pokušaj Ćimovića, međutim prekratak Mavašigeri. Istovremeni kontakt. Hey!
Rešio sam da Dragana da se prisuče, pa će poslati program. Rezultat je 3-2 za takmičara iz Srpske protiv Filipa Ćimovića iz Novog Sada. Inače, radi se o isto dobrim znancima koji su se već prošle godine sastali u Jadranskoj ligi. Radi se o mladim perspektivnim takmičarima. Evo i Pon. U stvari to je bilo Vazari, je bio za plavog takmičara iz Novog Sada, koga uhvati u parter. Međutim, takmičar iz Srpske se izvukao. Trenutni rezultat 4-3 za ekipu, ovaj, za takmičare iz Vojvodine. Jedno bacanje plavog takmičara. Rezultat 6-5 za Ćimovića, koji je moment da sačekamo zvaničnu sudijsku odluku. Na zvaničnom semaforu rezultat 6-5 za takmičara iz Novog Sada. Očekujemo konsultacije sudija. Rezultat je bio 5-5, znači nerešen. Nastavljaju se produžeci. Novih 3 minuta. Novih 3 minuta, bila je totalno izjednačena borba. Uz konsultacije sa sudima, nerešeno, došli smo do konsultacije da je meč završen nerešeno, 5-5, znači meč kao meč može da bude između takmičara nerešeno. Thank you.
Hvala na svemu. Покажи, брате. Kratka konsultacija između sudija oko narednog meča. Očekujemo nove prijave. Gde su ti zapisnici? Evo, sad, zadnji. Jedna konsultacija. Zapisnički sto mora da izvrši jednu konsultaciju oko prethodnog meča i podale poena u određenim kategorijama po novim pravilima Jadranske džiu-džitsu lige. Naredni meč, drugi meč večeras. Kome ćemo da prijavimo ovde? Grujić Darko i... Naredni meč je između ekipe NIF Aleksinca i ekipe Risova iz Makedonije. Ajde, prozvali su da ide. Radi se. Evo prijavi. Evo prijavi. Evo prijavi. Evo prijavi. Evo prijavi.
Još jedna konsultacija za zapisničkim stolom iz razloga što ekipa Republike Srpske, odnosno Srpske 1, neće moći da nastupi zbog povrede dvojice svojih takmičara, tako da će oni da predaju taj meč. Očekujemo da vidimo da li će odraditi NIF iz Aleksinca i ekipa Risova iz Skoplja. I na posle ovog meča očekujemo meč između ekipe Olimpiko Podgorice iz Crne Gore i ekipe ADK Maribor iz Slovenije. Nastavlja se dalje takmičenje između ekipe NIF Aleksinca i ekipa Risova iz Makedonije. Za ekipu Aleksinca nastupat će u kategoriji minus 62 Grujić Darko, u kategoriji minus 69 Grujić Mlađan, u kategoriji minus 77 Kopac David, u kategoriji minus 85 Maričić Aleksandar, u kategoriji minus 94 Dimitrijević Jovica i kategorija plus 94 Stanisavljević Milan. Za ekipu Risova iz Makedonije nastupaće Stojanče Aleksandrov u kategoriji minus 62, Dragan Dvojakovski minus 69, Viktor Velinov minus 77, Zdravko Georgijev minus 85, Kristijan Bojađivski minus 94 i Vladimir Donevski kategorija plus 94. Prvi meč između Grujić Darka i Stojanče Aleksandrov je počeo. Trenutni rezultat je 0-0. Evo, brate, mi šta su muke. Crveni osvojio pon sa 3 poena. Trenutni rezultat 3-0 za Grujića. Dobra serija takmičara za Aleksinci. Evo bacanje. Bio to Ipon. Za dva nova poena, ukupno rezultat 6-0 za Grujića iz Aleksinca. Evo trenutno uhvatio zahvat u parteru. Takmičar iz Makedonije pokušava da se oslobodi, međutim Grujić to ne dozvoljava. Zahvat u parteru osekom još uvijek traje, vreme je isteklo. Nova dva poena za takmičare iz Aleksinca. Da kažemo gledalcima da takmičenje borbama u džuđicu specifično po tome, jer kako imamo tri dela, prvi deo udarački, drugi bacački, treći deo u parteru, ukoliko takmičar osvoji ipon, čist poen, ovaj, koji se vredno sudija za, kao ipon, koji vuče dva poena, ako osvoji u sva tri dela u prvom, udaračkom, bacačkom i u parteru, ipon, to je full ipon, automatski se meč završava, bez obzira da li je to neki rezultat koji je ovaj takmičar iz susjedne ekipe ili protivnik već vodio. Znači može da bude rezultat 11-6, da vodi plavir takmičar, ali da ako takmičar crveni osvoji fulipon, automatski je to kraj meča. Tako, ovo sve iziskuje da moraju takmičari da poznaju dobru borilačku veštinu ovo i sva tri dela. Mnogi taj prvi deo nazivaju karate deo, drugi judo deo, treći brazilskom džiu-džicu, međutim zvanični nazivi su udarački, bacački i deo u parteru. Pologa na laktu je bilo, novi pon sa 3 poena. Da kažemo i to da ukoliko u trećem delu u parteru takmičar izvuče polugu protivniku ili ostvari gušenje, znači to se vrednuje sa ino bacanje Vazari, zahvat je krenuo u parteru, trenutni rezultat 16-0 za Grujića.
Prošlo je vreme za držanje u parteru. Novi pon sa dva poena. Rezultat je trenutno 18-0. I evo, i pon u prvom delu. Došli smo do evo, prave situacije. Ovo se zove fulipon. Takmičar iz Aleksinice pobedio sa 14-0 fuliponom. Pre isteka vremena. Drugi meč između takmičara Grujić Mlađana iz Aleksinca i Dragana Dvojakovskog iz Makedonije iz ekipe Risovi. Evo prvi meč počeo. Oprezan početak oba dva takmičara. Prvi poen za crvenoga. To je bio udarac Maje Geri. Pokušao je bacanje za Grujića, međutim nije uspeo. Evo Dvojakovski pokušava da uhvati zahtev u parteru, međutim Grujice i čupao. Bacanje za plavog takmičara. Trenutni rezultat je 1-1. Grujić je imao iscrpne mečeva u prethodnom susretu kao na turniru u toku dana. Vidi se dobro da ste iscrpljen. Međutim, ovo ekipno takmičenje nastavlja dalje. Osvojio je poen. Trenutni rezultat je 2-1 za Grujića iz Aleksinca. Protiv Dvojakovskog iz ekipe Risova iz Skoplja. Ponovni pokušaj, međutim nije uspeo da baci protivnika. Zahvat u parteru, rotiran Dvojakovskog. Vreme traje, Grujić u zahvatu. Nije uspeo da se izvadi, kako kažu džudisti. I pon za plavog takmičara. Oduševljenje na klupi ekipe Risova iz Makedonije. Poen za Grujića. Trenutni rezultat je 3-3. Trenutni rezultat 4-4. Konsultacije sudija.
došlo do obostranih udaraca i sada je na sudima da odluči ko je upravo prvi zada udarac. Još jedna konsultacija. I poen za plavo takmičara sa 3 poena, 6-4. Sedam četiri za plavo. Evo i poen za crveno. Nova dva poena za Grujića. Trenutno je rezultat 7-6 za takmičara iz Rusova Makedonije. Takmičari su napustili borilište. Automatski se meč prekida. Rezultat dalje 7-6 za ekipu Risova. Odnosno za takmičari za ekipu Risova. Do kraja meča još 20 sekunde. Kazna Šido za takmičara iz Aleksinca, 8-6 je za... Zahvat u parteru za takmičara iz Makedonije. Bez obzira što je vreme isteklo, zahvat se računa dalje. Očito da će pobediti takmičar iz Makedonije. I pon u trećem delu. Rezultat je 10-6 za takmičara iz Makedonije. Pobedio je plavi Dragan Dvojakovski. Trenutni rezultat između Aleksinca i ekipe Risova je 1-1. Naredni meč između takmičara David Kopasa iz NIF Aleksinac i Viktor Velinova iz ekipe Risova iz Makedonije. Neminovno da tatami, odnosno borilište, mora da se popravi, da ne bi došlo do nekih povreda u daljem meču. Počinje naredni meč. Došlo je do neopreznog udarca plava takmičara, jer su zabranjeni udarci nakon ostvarivanja hvata. Evo bacanja, niski posenak za takmičara iz Aleksinca i prelazak u zahvat držanja, međutim takmičar se ne daje, ali evo
uspostavljena kontrola, takmičar na leđima, počinje osekomi. Prošlo je 15 sekundi, novi poen za takmičara iz Aleksinca. Nova dva poena, rezultat je 3-0, 5-0, izvinjam se. Pobedio je David Kopez iz ekipe NIF Aleksinac. Trenutni rezultat je 2-1 za takmičare iz Aleksinca. Novi meč je kategorije minus 85 kilograma. Za domaće kupe nastupeće Marečić Aleksandar. A za ekipu Risov iz Makedonije nastupeće Zdravko Georgijev. Prepoznatljiva je dominacija takmičara iz Makedonije u prvom udaračkom delu. Vidi se da je poznavalac karatea. I evo zahvat u parteru za takmičara iz Aleksinca. I došlo je do predaje od strane takmičara iz Makedonije. Trenutno je rezultat 2-0. Tri poena za takmičara iz Aleksinca. Došlo do predaje od strane takmičara iz Makedonije. Rezultat je 5-0. Došlo je u drugom delu. Evo, poluga Đuđi Gatame. Bacanje odmah poluga. Od strane takmičara iz Aleksinca vrednuje se sa 3 nova boda. Rezultat je 9-1. Vrlo brzo i spretno je to iz drugog. U treći deo prešao takmičar Maričić. I ostvario nove bodove. Oba strana pasivnost oba takmičara u drugom delu, što znači da oni nakon 15 sekundi treba da pređu u bacački deo, judo deo takozvani. Došlo. Neuspela tehnika Kata Guruma
I ponova predaja pologa na nozi od strane takmičara iz Aleksinca. Nova predaja i nova tri poena. Trenutni rezultat je 15-2 za takmičara iz Aleksinca. Marečić Aleksandra. Ponovo je zahvat u parteru. Posle Komi. Još 16 sekundi do kraja meča. I pon za crvenog. Rezultat 18-2 za Marečića iz Aleksinca. I kraj meča. Pobedio je Marečić Aleksandar rezultatom 18-2. Trenutni rezultat, ekipa Aleksinca, NIF Aleksinca vodi 3-1 protiv ekipa Risova iz Makedonije. Sljedeći takmičar za ekipu NIF Aleksinca je Dimitrijević Jovica. Smo do zadnjeg meča u kategoriji plus 94 kg Vladimir Donevski i Stanisavljević Milan. Da kažem da u prethodnom meču Dimitrijević Jovic u kategoriji 94 kg nije imao protivnika jer se takmičar iz ekipe Risova nije pojavio. Tako da je trenutni rezultat 4-1. Meč je počeo. Odličan početak Stanisavljevića. Novi poeni. 4-0 već. Dva vezana poena, dva brza i pona. S tim da je takmičar iz Makedonije napustio borilište, tako da je već pet. Pon sa tri poena, poluga u parteru, Stanisavljević ubedljivo vodi 14-0 protiv Vladimira Donevskog. Još jedan udarac u prvom delu. Vazar je za plavog, međutim, ostaje rezultat 14-2. Pokušao je Stanisavljevića, međutim sa bacanjem taj Otoši nije uspeo, međutim evo zaprot takmičar iz Makedone je uhvatio u zahvat Stanisavljevića u Osakomi.
Novi Pon, dva poena za Donavskog. Udarac Hajito, čisti udarac Stanisarevića, Novi Pon, evo Vazari, ponovo i Pon. Rezultat 20 prema 5 za Stanisarevića. Da podsjetimo da je trenutni rezultat 4-1 za ekipu NIF Aleksinac. Napokon Donavski osvaja poen. Trenutni rezultat 22 prema 7. Još 32 sekunde do kraja meča. Evo i pon za Stanisarevića u drugom delu i evo, kao što smo malo prenajavili, znači fuli pon, kada protivnik ostvari, odnosno takmičar ostvari tri pona iz prvog, drugog i trećeg dela, to je fuli pon. Da konstatujemo da je ekipa NIF iz Aleksinca pobedila ekipu Borisov iz Makedonije sa 5-1. Počinje proglašenje pobednika, zvanična ceremonija. Pobedila je ekipa Crvenog, ekipa NIF Aleksinca. Ponovimo rezultate dosadašnjih mečeva. Da, naredni meč je ekipa Olimpiko Podgorica protiv ekipe ADK iz Maribora. Što je najavio oficijalni spiker, naredni meč između ekipe Olimpiko iz Podgorice i Crne Gore protiv ekipe ADK iz Maribora. Prvi meč je između Zarubica Marinka iz Podgorice protiv Kačičnik Zorana iz Maribora. Pasivnost takmičara iz Crne Gore. Sudija zaustavio meč. Takmičar, crveni takmičar dobio šido, kaznu, dok takmičar iz
plavi takmičar dobije poen. Evo poluga na laktu od strane Kačičnika i Ponsa 3 poena. Takmičari Slovenije vodi sa 5-0. Još jedan poen takmičari Slovenije. To je, radi se o iskusnom takmičaru koji ima 36 godina. Reprezentativac Slovenije u kategoriji minus 6-2. Više struki prvak Slovenije. Osvajač mnogih međunarodnih medalja na evropskim, na svetskim takmičenjima. Više tih takmičenja međunarodnog nivoa je do sada imao. Koliko ja znam, mislim da je najbolji njegov rezultat bio treći na evropskom prvenstvu u Malmeu pre jedno 5 godina. On je na zalasku karijere, ali izuzetno dobro radi, iskustvo na njegove strani. Novi pon u trećem delu za njega. Trenutni rezultat je 9-0 za Kačičnika protiv Zarubice. Znači, Zarubica je mladi takmičar, izuzetno perspektivan, međutim ovom prilikom je baš očita i primetna iskustvo, prisutno iskustvo Kačičnika, koji se odlično drži protiv mladosti. Uspešno je sada pobegao iz zahvata. Borba se prekida. Izašao je iz zahvata. Trenutni rezultat 10-1 za Kačičnika. Pon za takmičara iz Maribora. Odmah prešao zahvat u parteru, ostao mi. Isteklo 15 sekundi. I pon. Trenutni rezultat 15-1 za slovenskog takmičara. Kraj borbe. Pobedio je plavi takmičar Zoran Kačičnik iz Maribora. Naredni meč između takmičara Olimpika Kujović Srđana i Jermana iz ADK Maribora. Očekujemo ubacivanja listi u sistemu, podešavanje vremena, meč svakog trenutka može da krene.
da ponovimo za ekipu Olimpiku iz Podgorice nastupa Kujović Srđan, a za ekipu ADK Maribor Jerman. Radi se takođe o veoma iskusnim takmičarima. Više puta su se do sada sastajali na mnogim međunarodnim turnirima, kao i u ligi prošle godine. Da kažemo da je 2008. godine na prvenstvu Balkana, koji je već bio zvanični prvak Balkana. Inače, član reprezentacije Crne Gore u džiu-džitsu u kategoriji -69 kg. Rezultat je 2-1 za Kujovića. Još jedan poen. Čist udarac Majgeri. ...4-1 za Kujovića. Uspešno Jerman uspeo da izblokira. Ovo je pokušaj Kujovića, nije došlo do bacanja. Upozorenje Kujoviću zbog pokušaja bacanja van borilišta, što je zabranjeno. Došlo je istovremeno kontakta. Trenutni rezultat je 4-3 za Kujovića. Izuzetno teška borba. Tade Jerman je izuzetno da mladi perspektivan takmičar, do sada na više tih turnira bio širom Evrope. Konstatacija sudija. Tehnika ukivaza kojem je Jerman uspio da svoj poen sada u ovom pokušaju. Rezultat je trenutni 5-5. Očekujemo konstatacije sudija. Mer se nastavlja, još 55 sekunde do kraja. Izuzetno dobar meč i neizvestan. I dalje rezultat 5-5. Tačno se ide se radi o vrsnim takmičarima. Mnogo je tehnika, mnogo ulazaka, mnogo pokušaja bacanja. I evo bacanje Jermana u jednoj kontri i zahvat držanje u parteru. Vreme teče. Prošlo je 7 sekunde, znači da bi se osvojio i pon u trećem deru potrebno da drži partnera u 15 sekundi. Vreme je isteklo. I pon za plava takmičara u trećem delu.
Pobedio je plavi takmičar Jerman Tade iz AD Kamareva. Izvinjamo se zbog male pauze. U toku je treći meč između Durutović Marka i Čupković Loko Čupković. Rezultat je 5-1 za Durutović Marka, koji trenutno dominira na tatami i drži svog partnera u parteru. Da kažemo da je Durutović zvanični prvak Balkana, osvojio je ovu titulu na balkanskom prvenstvu u Banja Luci. Radi se o odličnom takmičaru, odličnom džudisti, dobrom poznavacu borbu u parteru, koji sebe nadogradi u prvom delu, udaračkom, i tako da je izuzetan takmičar. Međutim, je Loka iz Maribora je izuzetno teatralno bacanje Katagoruma.
I evo Durutović ostvario fulepon. Izvinjavam se, nije bilo kategorija, jedna hvatalica je bila iz kontre. Izvrsno bacanje i takmičar Durutović je pobedio sa fulepom 14-0. Takmičar Milovac Nikola iz Olimpika Podgorica je predao svoj meč Mazinniću. Meč je završen. Pobedio je ekipa ADK Maribor protiv ekipa Olimpiko iz Podgorice. Da podsjetimo današnje rezultate. Danas održano 5 meča. U drugom kolu Jadranske lige između postignuti sledeći rezultat. Prvi meč NIF Aleksinac je pobedio ekipu Srpske 1 sa rezultatom 4-2. Nakon toga ekipa Vojvodine je pobedila ekipu Srpska 2 sa, ja se izvinjavam, došao samo do jednog zabune da proverim. Izvinjam se, evo, konsultacije sa reporterom. Ekipa Srpska 2 je pobedila ekipu Vojvodine sa 3,5 prema 2,5. NIF Aleksinac je pobedio ekipu Risova s rezultatom 5-1, dok je ekipa Srpska 1 pobedila ekipom Risova iz Makedonije sa 4-1. I na kraju NIF Aleksinac je pobedio Resuga iz Makedonije s rezultatom 5-1. To bi bilo za današnje uključenje i direktno iz Aleksinca. Zahvaljujem se svim gostima i da kažem i to da je Aleksinac danas ugostio preko tačno 29 klubova iz 8 država Evrope. Ukupno 194 takmičara danas bilo u Aleksincu, pored toga održano drugo kolo Jadranske lige. Naredno kolo Jadranske lige održat će se u Banja Luci 7. juna i do sledećeg javljanja želimo vam puno sreće, zdravlja i uspeha i čestitamo štamput ekipe NIF Aleksinac na 2 ostvarene pobede i nove bodove u Jadranskoj ligi. Doviđenja i prijatno.